Balkan Trading FZE je kompanija koja plasira BH proizvode na tržište Ujedinjenih Arapskih Emirata. Adis Hodžić je predstavnik ove firme koja je registrirana u Dubaju. Na februarskom sajmu Gulf Food u Dubaju predstavljena je ponuda vodećih BH brendova kao što su As Group, Ovako, Bios, Sava Semberija, Hepok, Eko Helda i drugih proizvođača iz Visokog, Tešnja, Sarajeva, Mostara, Bijeljne te drugih bosansko-hercegovačkih gradova. U prilogu koji slijedi Adis Hodžić, predstavnik Balkan Tradinga, će nam govoriti o dosadašnjim iskustvima, planovima i potencijalima arapskog tržišta. Pa, Balkan Trading firma koja je osnovana u Dubaju je već neko vrijeme na tržištu Arapskih Emirata predstavlja naše proizvode, odnosno naše proizvode vozimo tamo i nalaze se u ekskluzivnim hipermarketima. Bili smo prisutni na sajmu od 8. do 12. februara prošle godine i ove godine, u stvari 2015. godine, gdje smo zabilježili odlične rezultate. Sam sajam koji okuplja oko 4500 izlagača, od toga je 120 različitih zemalja širom svijeta, zauzeli smo zadovoljavajuće mjesto na rating njihovoj listi posjetitelja štandova koji oni svojim anketama sprovode. U toku tog sajma, tih 5 dana, jako smo bili posjećeni. Izrazili su, već kroz medije ste vi vidjeli ona neke fotografije, neke izjave koje su se tu ticale, objavljivale. Interesantni naši proizvodi su. Arapski svijet dosta traži našu kafu. Bosanski rat, lokum, obični lokum, voda i tako sve naše domaće proizvode. Veliko tržište je na tom prostoru. Mi smo jedini predstavnici, zvanični predstavnici koji javno, transparentno, znači, predstavljaju naše domaće kompanije. Pregovaramo sa njihovim lancima marketa. Znači, prisutni smo trenutno u jednom od najvećih, posle El Kafura u Džimtu, marketu, gdje možete vidjeti te fotografije, gdje se nalazimo s našim proizvodima, gdje su zauzeli značajnu poziciju unutar marketa, na prodaju su jako dobri, što jako dobro opravdava naše prisustvo na tom sajmu. Balkan Trading i dalje nastavlja, znači, distribuciju. Upravo danas smo spremili jednu pošiljku, kontejner je upakovan, ovdje kod nas u Visokom sa BH proizvodima, sa svim potrebnim dokumentacijom i šaljemo ga za Dubaj. Njegovo tranzitno vrijeme je negdje oko 21-22 dana, zavisno od kretanja brodova. Osnivač firme je Zlatko Kartal, on je Bosanac, rođen je u Bosanskom Petrovcu, nastanjen je u Dubaju i sama ta ljubav prema Bosni i Hercegovini, proizvodima iz Bosne i Hercegovine, njihov dolazak ovdje za vrijeme godišnjih odmora i ponese se uvijek nešto, tamo ljudi probaju, ovo je dobro i tako. Konekcija sa prijateljima, sa šefovima marketa ili menadžerima doprinijela je svemu tome. Interesantne su, dobar kvalitet robe nudimo, dobru cijenu nudimo, kvalitet i kvantitet, i to je rezultat svega toga što se radi. Pa susrećemo se sa problemima. Do sada je bilo problema za izdavanje jednog health certifikata koji je neophodan za uvoz tamo. Jedni Arapski Emirati ili čitava ta arapski svijet traži taj certifikat uz robu. Mi nismo bili u mogućnosti da ga dobijemo od naših institucija. Od ove godine je dodijeljen institutu za dodjelu tog certifikata, pa smo u dogovoru, pregovorima s njima, da imamo šta je to potrebno za izdavanje tog certifikata. Međutim, mi, kao što znate, ne vozimo jedan proizvod i proizvod jedne kompanije. Tu se nalazi, znači, niz kompanija iz Republike Srpske, iz Brčkog distrikta, iz Federacije, iz Hercegovine, nebitno, i nalazi se preko 100 artikala. Ako je zahtjevno svaki put da se dostavlja analiza, artikal za analizu, to je nemoguća misija. Mislim da bi trebalo, jer mi dobijemo od svih proizvođača, fabrika, analizu koja je sprovedena za taj artikal
i da se to dostavi na osnovu čega mi treba dobiti taj health certifikat. Vidjet ćemo sad u ovo dogledno vrijeme šta će se od svega toga dešavati. Do sada plaćamo kaznu prilikom samom ulaska kontejnera u luku, pa vidjet ćemo šta će dalje biti. Mislim da ćemo se osvrnuti samo na Saudijsku Arabiju, odnosno s komplet arapske zemlje dole, na Bliskom istoku. Što je razloga toga, jako je veliko tržište, ali pitanje je da li naše kompanije mogu to da izdrže. Te količine robe, to kvaliteta da spakuju, da se pripremi, da se distribuira. Ima još tu interesantnih kompanija koje svakodnevno traže, šalju zahtjev, šalju svoj program, svoj proizvod, šta nude, kvalitet, svemu tome. Ali razumijete, jako je teško plasirati neku robu na takvu udarnom mjestu, u takvim marketima. Sama prodaja ovdje, da prodate u nekom marketu, dolazi do niza problema, kako doći na police, dospjeti ta roba i tako. A ova distribucija koja se sada radi je mukotrpno rađena unazad 3 godine da bi se nešto ostvarilo. Sama pojava na našem sajmu tamo je tekla samoinicijativno, mi smo je lično finansirali. Sam prostor štanda, jednog štanda košta 5000 eura. Bez ikakvog opremanja, bez bilo čega. Nismo imali nikakvu pomoć, nikakvi državnih institucija, osim predstojećih firmi koje su izlagale, koje su nas pomogle da sve to izdržimo, da bi bili prisutni tu, da reklamiramo, da napravimo neke kupoprodajne ugovore i tako. Jer mi smo već rezervisali za narednu godinu, 2016. godinu, prostor gdje ćemo izlagati, vjerovatno sa većim prostorom, raspolagati većim prostorom i većim izborom artikala. Nastavljamo dalje, možda sa većim brojem artikala, pa vidjet ćemo, očekujemo da institucije Bosne i Hercegovine skinu i zabranu za izvoz mesa, jer je još na snazi ta zabrana iz Bosne i Hercegovine za izvoz mesa prema arapskom svijetu.